rješavamo zadatak pod brojem 21, državna matura 2010. jesen. Dakle, treba nam crtati graf funkcije f od x je x na kvadrat plus 1. Ovo je prvi način kako se crtati, znači translacijom. Prvo crtamo graf f od x je x na kvadrat, to je ovaj ovdje graf, i onda ga istranslatiramo za 1, jer piše ovdje plus 1. Dakle, to je graf koji je samo pomaknut prema gore za 1. To izgleda ovako, znači ovaj graf se pomakne, sve točke se pomaknu za 1 prema gore. E sad ćemo to objasniti malo detaljnije kako sam to napravio. Dakle, kvadratna funkcija ima tijeme. Tijeme je, ima koordinate, znači tijeme ima koordinate x0, y0. Imate to u onim formulama za državnu maturu. x0 je minus b kroz 2a. Ova funkcija koju tražimo trenutno tijeme ima samo a. Znači b je 0. 0 kroz 2a je 0. Znači x koordinata je 0. x koordinata tijemena nam je 0. I onda računamo y koordinatu. Ako je x 0, f od 0, za x je 0, f od 0 je 0 na kvadrat je 0. Jel? Znači tu upišemo 0. To smo ovdje upisali ovdje dole. Pa idemo dalje. Idemo za x je 1, f od 1 je 1 na kvadrat 1, f od x je minus 1. Pažnja, f od minus 1, morate staviti minus 1 u zagradu na kvadrat. Ako to radite na kalkulatoru, ako se ne stavite u zagradu, dobit ćete ovdje minus 1, a ne 1. Znači, f od minus 1 je 1, f od 1 je 1 i dobili smo točke. Te točke ucrtamo, dakle, ucrtamo točke i kaže ovdje, ucrtamo te točke, znači A, B i C, izvučemo parabolu, graf funkcije f od x je x na kvadrat i onda te karakteristične točke podignemo za 1 gore i kroz njih se povuče u stvari graf funkcije y je x na kvadrat. To pogledajmo to kako to ovdje izgleda. Ovdje smo upisali točke kroz koje prolazi graf y je x na kvadrat i onda svaku točku podignemo za 1 gore okomito, znači translatiramo je prema gore za 1 kao u vektorima. I sada samo taj graf se podigne. Cijeli graf znači ide prema gore. Evo, to je to. Znači, crtanje funkcije y je x na kvadrat plus 1. Prvo crtamo y je x na kvadrat i onda tu taj graf podignemo za 1 prema gore. Evo ga, to je to. Nadam se da sam vam uspio donekle barem to objasniti. Pogledajte i ovaj drugi način. Mislim da je on prikladniji i ja ću od sada dalje raditi većinom na drugi način.